Godina je 1927. i preko 30.000 Beograđana skupilo se na aerodromu ispod Bežanijske kose do dočeka inženjera Tadiju Sondermajera, vojnog i civilnog pilota, i poručnika Leonida Bajdaka, koji su sleteli u Beograd posle etapnog leta iz Pariza do Bombaja i nazad do Beograda. Ovaj let je trajao 11 dana i imao je za cilj dokazivanje vrednosti srpskih pilota i afirmaciju domaćeg vazduhoplovstva. Posle ovog podviga, koji je uspeo u svom cilju da privuče pažnju javnosti, aviokompanija Aeroput kreće sa radom. Danas pričamo o nastanku vazduhoplovstva u Jugoslaviji i kako je na temeljima kompanija Aeroput i jugoslovenski aerotransport nastala današnja Air Srbija. Ukoliko ste novi na mom kanalu, dobrodošli, ne zaboravite da se subscribe-ujete za još videa o avijaciji i putovanjima, kao i da lajkujete ovaj video ukoliko vam se dopadne. Za vrednost uplaćenog kapitala kupljeno je 4 aviona tipa Potez 29 koji su imali po 2 mesta za posadu i 5 sedišta za putnike i domet od 500 km. U to vreme još nije bilo stjuardesa, pa su za raspoloženje ljudi u avionu bili zaduženi pilot i inženjer koji su tokom leta mogli da ćaskaju sa putnicima. Prvi promotivni let obavljen je na liniji Beograd-Zagreb 15. februara 1928. godine i trajao je 2 sata. Tokom narednih nekoliko godina Aeroput unapređuje svoju flotu, uvodi nove letove poput Dubrovnika, Praga, Bukurešta, Venecije, Milana, Tirane i Sofije i čak počinje sa noćnim letovima. Sada se njihovim avionima može prevesti čak do 10 putnika. Sa ukupnom dužinom redovnih linija od 2776 km, svrstavao se u red najrazvijenijih kompanija u Evropi. Nažalost, uspeh Aeroputa naglo biva prekinut otpočinjanjem Drugog svetskog rata i aprilskim bombardovanjem Beograda, gde većina imovine i aviona Aeroputa biva uništeno i kompanija prestaje sa radom. Nakon završetka rata 1947. godine, na temeljima Aeroputa formirana je kompanija Jugoslovenski aerotransport. Svoje prve linije JAT uspostavlja avionima Douglas DC-3 i Junkers Ju-52, a kasnije uvodi i Douglas DC-6 i Convair 340 za dugolinijski saobraćaj. JAT je tokom svog zlatnog doba prevozio preko 5 miliona putnika godišnje i leteo na 80 destinacija na 5 kontinenta. Neke od destinacija uključuju i Libiju, Tunis, Egipat i Alžir u Africi, Tel Aviv, Džakartu, Dubaj, Kinu, Singapur, Indiju i Tajland u Aziji, Toronto, Montreal, Detroit, Chicago, New York i Los Angeles u Severnoj Americi, kao i Melbourne i Sydney u Australiji i mnogobrojne destinacije po celoj Evropi. Dugolinijski saobraćaj se obavljao avionima Boeing 707 i DC-10. 1985. godine JAT biva prva evropska aviokompanija koja kreće da leti sa tada najnovijim Boeingom 737. Prema izvorima iz IATA, JAT je u ovom periodu bio 10. najveća aviokompanija u Evropi. JAT je takođe otvorio i svoje pilotske akademije u Beogradu i Vršcu.
Dugogodišnji rast avio kompanije naglo biva prekinut početkom 90. godina. 1992. godine SFRJ se raspada i JAT postaje nacionalna avio kompanija Savezne Republike Jugoslavije. Međutim, iste godine sav međunarodni saobraćaj biva obustavljen zbog sankcija Ujedinjenih nacija. JAT je u tom periodu leteo samo na domaćim linijama između Beograda, Podgorice, Prištine, Niša i Užica. I tek 1994. godine JAT je obnovio svoj međunarodni saobraćaj. 2003. godine jugoslovenski aerotransport zvanično menja svoje ime u JAT Airways. JAT-ova zastarela flota i nedostatak investicija doveli su do toga da kompanija postane neprofitabilna i vlada Srbije kreće u potragu za strateškim partnerima. 2013. godine JAT Airways i Etihad Airways osnivaju strateško partnerstvo gde Etihad kupuje 49% deonica kompanije i JAT zvanično menja svoje ime u Air Srbija. Operacije novonastale kompanije svečano su otvorene letom iz Beograda za Abu Dhabi. Osim imena, Air Srbija je takođe uradila i rebranding svojih aviona, farbajući ih u boje srpske zastave, a spoljašnjost aviona sada krasi i dvoglavi orao. Kabina i sedišta aviona, kao i servis na letovima, promenjeni su i unapređeni po uzoru na Etihad Airways. U sklopu programa Žive legende, Air Srbija svojim avionima dodeljuje imena slavnih državljana Srbije koji su učinili veliki doprinos društvu. Među počastvovanima se nalaze i Nikola Tesla, Novak Đoković, Vlade Divac, Miki Manojlović, Dejan Stanković i Goran Bregović. 2016. godine Air Srbija konačno otpočinje svoje prekookeanske operacije ka JFK aerodromu u Njujorku. Za ovaj let koristi se Airbus 330-200. 2020. godina imala je jako negativan uticaj na celokupnu svetsku ekonomiju, a nažalost avioindustrija je jedan od sektora koji je najviše pogođen. Aviokompanije su morale da se podvrgnu nesvakidašnjim merama kako bi se održale u poslu. Kao jedna od posledica svetske pandemije jeste i odluka Etihad Airwaysa da se u potpunosti povuče sa tržišta Srbije i da obustavi sav saobraćaj između Beograda i Abu Dhabija, kao i da smanji svoj udeo u vlasništvu Air Srbije sa dosadašnjih 49 na samo 12%. Vođenje aviokompanije je jako skupo i retko koja aviokompanija ima biznis model koji je zapravo profitabilan, uzevši to u obzir i u činjenicu da je JAT kroz većinu svoje istorije bio u vlasništvu države, mi ne možemo sa sigurnošću da utvrdimo koliki su zapravo bili gubici ove aviokompanije. To je jedan od razloga zbog kojih je, kao što sam već navela, 2013. godine JAT faktički ugašen i stvorena je potpuno nova kompanija Air Srbija. Jedan malo svežiji primer situacije slične ovoj je ono što se trenutno dešava sa Montenegro Airlines, koji se upravo gasi i menja se ime nacionalnog avioprevoznika Crne Gore. I to je bilo sve što sam pripremila za vas danas. Nadam se vam se dopao ovaj video i da ste naučili nešto novo o istoriji avijacije u Jugoslaviji. Ne zaboravite da mi pišete u komentarima ispod ako ste nekada leteli JAT Airwaysom ili možda aeroputom. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video kao i da se subscribeujete na moj kanal za još videa o avijaciji i putovanjima. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom od sledećih videa. Muah!